Gospodine predsjedavajući, poštovani ministri, predstavnici Vlade, uvaženi narodni poslanici, dame i gospodo. Želim prije svega da se zahvalim što mi je omogućeno da govorim u ovom uvaženom domu i uzmem učešće u raspravi po ovoj tački dnevnog reda. Iako su me mnogi poslanici upozorili da će moje izlaganje biti suvišno i beskorisno, jer je skupštinska većina već odlučila da ne podrži prijedlog svoje vlastite Vlade, ipak sam smatrao da je moja obaveza da iskažem svoj stav i da do kraja ostanem u borbi za interes mojih građana. Usvajanjem odluke o raspuštanju Skupštine opštine Rudo trebalo je da se konačno razriješi politička kriza koja već godinu i po opterećuje život u mojoj opštini. Ova kriza je produkt nefunkcionalnog i konfliktnog odnosa između odbornika skupštinske većine u Skupštini opštine i načelnika opštine Rudo. Logično da u prikazu stanja u Rudo moja ocjena uzroka i posljedica bude potpuno drugačija od ocjene aktuelne skupštinske većine. Upravo zbog toga ću se i potruditi da u svom izlaganju što objektivnije pojasnim situaciju u Rudom, stavljajući fokus upravo na one činjenice koje i ne mogu biti podložne različitim i subjektivnim ocjenama. Podsjetit ću vas da je polovinom 2018. godine u Skupštini opštine Rudo došlo do pregrupisavanja odbornika, uglavnom promjenom partijske pripadnosti. Formirana je nova skupštinska većina koja je na 19. sjednici Skupštine opštine Rudo, održanoj 19. novembra 2018. godine, donijela odluku o pokretanju postupka za opoziv načelnika opštine Rudo. Razlozi zbog kojih je došlo do prekompozicije političkih snaga u Skupštini i pokretanja opoziva načelnika naravno mogu se različito tumačiti u zavisnosti od toga sa koje strane dolaze. Iz mog ugla gledanja, koji je suprotan stavu skupštinske većine, razlozi isključivo leže u ličnim interesima pojedinih odbornika i mom upornom odbijanju da podlegnem njihovim ucjenama. U svakom slučaju, za koga god navijali, moramo se složiti da je pokretanje opoziva načelnika kulminacija međusobno loših odnosa i da se to jedino i moglo riješiti referendumskim izjašnjavanjem građana Rudog, odnosno opozivom načelnika. Kompletna dešavanja su privukla opštu pažnju javnosti. Lokalna skupštinska većina je uspjela animirati i visoko rangirane republičke funkcionere, institucije, vladajuće partije, medije, pa nažalost i neke moje kolege iz susjednih opština da se priključe kampanji u obaranju načelnika. Uprkos svemu, 23. decembra 2018. godine građani opštine Rudo prilikom izjašnjavanja o opozivu jasno i nedvosmisleno su iskazali svoju podršku načelniku. Ovo je takođe činjenica koja ne dopušta različita tumačenja, a dodatnu snagu joj daje i podatak da na sprovedenu proceduru i na sam rezultat opoziva načelnika nije bilo prigovora ni osporavanja ni sa jedne zainteresovane strane. Pošto se znači problem funkcionisanja i saradnje između Skupštine i načelnika nije riješio opozivom načelnika, jedino što je preostalo bilo je raspuštanje Skupštine opštine Rudo u skladu sa članom 152 Zakona o lokalnoj samoupravi. Pored neuspjelog opoziva, u međuvremenu, odbornici skupštinske većine su od 4 moguća razloga koje je zakon predvidio za raspuštanje Skupštine ispunili i još jedan. Naime, skupštinska većina nije usvojila rebalans budžeta za 2018. godinu bez jedne diskusije, primjedbe ili uloženog amandmana, iako i resorno ministarstvo dalo svoju saglasnost na prijedlog rebalansa. Građani Rudog su očekivali da će Ministarstvo uprave i lokalne samouprave i Vlada Republike Srpske što prije uputiti Narodnoj skupštini prijedlog za raspuštanje Skupštine opštine Rudo i na taj način razriješiti ovu mučnu situaciju.
Međutim, prolazili su mjeseci bez ikakvog djelovanja, a u međuvremenu su odbornici većine sa još većim žarom nastavili sa opstrukcijom svih mogućih aktivnosti i projekata iza kojih je stajao načelnik. Ne usvaja se ni suficit iz 2018. godine u iznosu od 570.000 maraka, blokiraju se kapitalne investicije u iznosu od 1.020.000 maraka, nanosi se ozbiljna šteta opštini i njenim građanima. I tek posle 11 mjeseci punog ignorisanja na štetu građana Rudog, slučajnog ili namjernog, prijedlog odluke se našao na dnevnom redu ove sjednice. Očigledno je zloupotrebljena nedorečenost samog zakona u pogledu rokova i obaveza. U ovoj situaciji se podrazumijeva da ako se usvoji odluka o raspuštanju Skupštine opštine u Rudom, to sa posljedicu neće imati prijevremene izbore za odbornike, jer je do isteka mandata odbornika preostalo manje od godinu dana. Vlada bi u skladu sa zakonom, čuli smo, imenovala privremeni organ od 3 člana koji bi obavljao poslove lokalne skupštine do njenog konstituisanja. Da li je to bolje za Rudo od ovoga što sada imamo? Naravno da jeste. Siguran sam da jeste. I da bi to bilo u interesu građana, jer bi bilo neuporedivo lakše sarađivati sa privremenim organom od 3 čovjeka nego sa sadašnjom ostrašćenom skupštinskom većinom. Znam da su prethodnih dana isto tako vršena intenzivna lobiranja u nekim poslaničkim klubovima Narodne skupštine, jer je zakon, nažalost, ponovo u svojoj nedovršenoj formulaciji ostavio prostor pristrasnom i čisto politikanskom pristupu, pa se može, a i ne mora raspustiti lokalna skupština. Baš zbog toga danas je na pravom ispitu zrelost i demokratski kapacitet Narodne skupštine. Da li će se poštovati iskazana volja građana opštine Rudo ili ne? Da li ova skupština zaista u svom imenu s pravom nosi naziv narodna ili je to nenarodna skupština? Šta je to što može navesti poslanike, baš bih volio da čujem, da ne podrže odluku o raspuštanju skupštine i time obesmisle i ponize opredjeljenje građana Rudog? Gospodo poslanici, vi se danas, dakle, možete prema ovoj odluci različito odnositi. Ali u slučaju da ne podržite prijedlog odluke o raspuštanju Skupštine opštine Rudo, želim vas podsjetiti na moguće posljedice i vrlo značajne i dalekosežne efekte i poruke. U ovom slučaju bi Narodna skupština na ponižavajući način ignorisala demokratski iskazanu volju građana Rudog, izgubila bi zaista pravo na naziv narodna i postala bi partijska. Pokazala bi se politikantska pristrasnost i nedemokratska opredeljenost poslanika koja zaista na ponižavajući način ubija vjeru običnog čovjeka u institucije Republike Srpske i u neku pravdu. To bi potvrdilo da Narodna skupština nije ni imala namjeru da stvarno zaustavi političku krizu i njene štetne posljedice u Rudom, već je dodatno rasplamsava. Time bi se i poslala poruka skupštinskoj većini u Rudom da mogu da rade šta god hoće i da zato neće snositi nikakvu odgovornost. Odbornici u svim opštinama Republike Srpske će biti dodatno motivisani da svoje lične interese zadovoljavaju i njima bestidno trguju na opštoj pijaci političkog nemorala. Potvrdila bi se i sklonost narodnih poslanika da se odredbe zakona, kad su nedorečene i nedefinisane do kraja, tumače i primjenjuju isključivo u vlastitom ili partijskom, a ne u interesu građana i opština. Ako pak ova skupština usvoji odluku o raspuštanju Skupštine opštine Rudo, što je naravno iluzija koliko znam, siguran sam da ćete poslati sasvim suprotne, pozitivne i ohrabrujuće poruke za sve građane. Na kraju moram da kažem sljedeće. Osjećao sam zaista potrebu da vam se obratim i predočim svoje stavove. Stalo mi je da se shvati
opšti karakter ovog slučaja u Rudom. On se sutra može ponoviti u bilo kojoj opštini, ponovio se u Tesliću, može se ponoviti sa sličnim ili drugačijim rasporedom političkih snaga i nije dobro ako institucije Republike Srpske ostane nijeme na štetu koja se time nanosi građanima lokalnih zajednica. Hvala.